Usvajanjem plana detaljne regulacije u naselju Smonica u Vranjskoj Banji urađena je detaljna projekcija razvoja, prostornog uređenja i izgradnje u ovom delu banje. Većnici su doneli i odluku o pokretanju postupka otuđenja građevinskog zemljišta u javnoj svojini i prihvatili zahtev javnog preduzeća Vodovod o amortizaciji, odnosno smanjenju cena izgradnje vodovodne mreže u selima Bresnica i Ranutovac. U pitanju su lokacije u ulici Ive Andrića, ulici Ivana Meštrovića, Budislava Šoškića i ulici Radoja Dakića. Dalje je prihvaćen zahtev javnog preduzeća Vodovod za amortizaciju cena izgradnje vodovodne mreže u selu Bresnica i selu Ranutovac i daje se javnom preduzeću saglasnost da može izmeniti cene o pojedinačnom priključku u skladu sve sa zakonom. Na sednici je doneta odluka o dodeli sredstava za finansiranje, odnosno sufinansiranje projekata iz oblasti ekologije i zaštite životne sredine za 2017. godinu. U budžetu je za ove namene predviđeno 1 000 000 dinara, što je znatno manje u odnosu na 2016. kada je to iznosilo 3 miliona dinara. Na konkurs je stiglo 36 prijava, a komisija je odlučila da će biti sufinansirana 23 projekta. Ono što je od značaja za poreske obveznike je usvajanje programa mera za povećanje budžetskih prihoda. Proširenje baze fiskalnih obveznika poreza na imovinu, kontrola kvadrature nepokretnosti koje su predmet fiskalnog zahvatanja poreza na imovinu, blagovremeno izdavanje rešenja po osnovu poreza na imovinu i zaštitu životne sredine, promena mehanizma naplate poreza na imovinu za 200 fizičkih lica koje najviše duguju lokalnoj poreskoj administraciji, promena mehanizma naplate poreza na imovinu za pravna lica koje se nalaze u blokadi, stečaju, likvidaciji ili su ugašene i tako dalje. Onda, na primjer, efikasnija kontrola poslodavca zbog neprijavljivanja zaposlenih na obavezno socijalno osiguranje, efikasnija kontrola plaćanja boravišne takse od strane ugostiteljskih objekata na teritoriji grada Vranja. Očekuje se da ove mere doprinesu povećanju prihoda u budžetu do 50 miliona dinara do kraja ove godine, odnosno 200 miliona do kraja 2019. godine. Usvojen je i pravilnik o dopuni pravilnika o merama i kriterijumima za pomoć deci oboleloj od malignih i drugih teških bolesti, gde je precizirano da se to odnosi na lica starosti do 26 godina. Raspisan je javni konkurs za finansiranje i sufinansiranje udruženja u oblasti društvenog i humanitarnog rada za drugu polovinu 2017. U budžetu je za ovu namenu planirano 5 miliona i 750.000 dinara. Rok za realizaciju projekata po ovom konkursu je 31.12.2017. godine.